Obnova velikog broja ustanova i javnih objekata nakon poplave koja je zadesila Obrenovac u maju 2014. je završena. Ti poslovi su urađeni zahvaljujući angažovanju svih struktura u državi i opštini Obrenovac. Zahvaljujući vladi Republike Srbije, premijeru Aleksandru Vučiću, našim prijateljima iz Evrope i naravno predavnom i odgovornom radu opštinske vlasti, uradili smo dosta za školstvo i zdravstvo u opštini Obrenovac nakon katastrofalnih poplava koje su nas zadesile u maju 2014. godine. I u obnovu objekata zdravstvene zaštite uložena su velika sredstva. Obnovljena je posle poplave glavna zgrada Doma zdravlja u Obrenovcu. Obnovili smo zgradu hemodijalize, proširili čak kapacitet. Umesto 48 pacijenata, mi sada možemo da primimo 60 pacijenata u jednom savremenom objektu sa savremenom opremom. Uradili smo ambulantu u Zabrežju i metadonski centar. Pored svega urađenog, uslovi za rad za zaposlene u Domu zdravlja Obrenovac i za korisnike zdravstvenih usluga nisu optimalni, rekao je dr. Isailović i najavio izgradnju novog krila Doma zdravlja za koju je dobijena dozvola za izradu tehničke dokumentacije. To novo krilo Doma zdravlja projektovano je otprilike za oko 900 kvadratnih metara. Unutra će, predviđeno je da tu bude smeštena služba hitne medicinske pomoći koja će zauzimati oko 300 kvadratnih metara sa savremenim prostorijama, savremenom opremom, pristupnim rampama za pristup invalidnim osobama, lakši pristup invalidnim osobama, zatim opšta medicina, odnosno služba za zdravstvenu zaštitu odraslih na otprilike 600 kvadratnih metara sa oko 11 ordinacija, naravno sa savremenom opremom. Također pristupnim rampama za prilaz osobama sa invaliditetom i liftom. Novo krilo Doma zdravlja biće povezano pasarelom sa centralnom zgradom da bi pacijenti imali lakši pristup. Izgradnjom ovog novog objekta olakšat ćemo i rad nekih drugih službi. Planiramo da službu za fizikalnu medicinu prebacimo u prostorije sadašnje hitne pomoći, da neke specijalističke ambulante sa sprata premestimo u prizemlje radi lakšeg pristupa pacijentima. Predviđena sredstva su oko 1 000 000 eura. Nadam se da ćemo sa izgradnjom početi početkom 2017. i da će radovi biti veoma brzo završeni. S prostog razloga, mi smo ekipa koja makete pretvara u dela. Agencija za investicije i stanovanje, koja je i investitor, raspisala je tender za izradu projekta. Tender bi trebalo da bude završen do kraja jula, a do kraja godine i izvođači bi mogli da počnu sa radovima.